U Beogradu, u Novom Sadu i u Nišu od 7. do 12. novembra održava se 14. filmski festival Slobodna zona. Festival će u Kombank Dorani otvoriti leto ruskog reditelja u pritvoru Kirila Serebrenikova, u kojim još bioskopima će biti Slobodna zona održavana. Reći će nam naš Goran Anđelković. Gorana, koliko filmova će biti prikazano? Nataša, ovog puta već dobar dan i našim gledalcima. Da ne bih ja dužio, ja bih odmah predstavio sagovornika koji će nam odgovoriti na to pitanje. Dakle, sa mnom je ovde u Domu omladine Rajko Petrović, direktor i selektor festivala Slobodna zona. Pre svega, dobar dan. Dobar dan. Hajde da kažemo, koliko filmova očekujemo na festivalu? Više od 50 filmova je u programu, od toga 40 nacionalnih i beogradskih premijera. U našim selekcijama gde se filmovi takmiče za nagradu, međunarodna, regionalna selekcija, ženska linija, selekcija 14+, koja je namenjena srednjoškolcima. I ono što je vrlo važno reći, to je da Festival Slobodna zona dobio podršku Evropskog fonda medija Kreativna Evropa, što za nas puno znači da se možda jače pozicioniramo u zemlju i regionu kao jedan važan festival. Rajko, ajde da nabrojimo neke od filmova, dakle zaista ima dosta premijera, pa da kažemo bar neke. Pa ja mislim da pre svega treba stavimo akcenat na nordijski triler Krivica, koji je zapalio društvene mreže, za njega postoji najveće interesovanje. Kad smo već kod severa Evrope, pomenuo bih dokumentarni film Bergman. Ove godine se obeležava 100 godina od rođenja ovog velikog filmskog reditelja. Takođe, tu su dva filma koje su napravili autori koji su u kućnom pritvoru. Jedan je Džafar Panahi u Iranu, njegov film Tri lice je prikazan premijerno u Kanu, kao i film Leto Kirila Serebrenikova, koji je u kućnom pritvoru u Rusiji. Taj film će otvoriti Slobodnu zonu 7. novembra u sredu 20 sati u Kombank dvorani. Iz regionalnog programa bih još izdvojio dva filma, možda Beskonačni fudbal velikog rumunskog reditelja Kornela Porumbojua i film za koji se vlada veliko interesovanje, kod nas je puno pisalo, to je Srbenka Nebojše Sljepčević. Srbenka osvojila ne samo srca Sarajeva, već i čitavog regiona. Jeste, ona je proglašena u Kanu za dokumentarac godine, takođe kandidat je za najbolji dokumentarni film Evropske filmske akademije. Zapravo to je film o nastajanju predstave Olivera Frljića u Hrvatskom narodnom kazalištu u Rijeci, o ubistvu Aleksandre Zec i njene porodice u Zagrebu 1991. godine. Film sa puno kontraverze, sa velikim i dubokim emocijama i verujem da će publika, ako može tako da se kaže, biti vrlo zadovoljna i uživati ovom filmu. Nataša, kao što ste čuli, Rajko je najavio ukratko šta će biti na festivalu. Ja bih samo pomenuo da se festival održava u 9 bioskopa, dakle u Beogradu Kombank dvorana, Dom omladine Beograd, dvorana kulturnog centra, Jugoslovenska kinoteka, Art bioskop, Dom kulture, Studentski grad i u Novom Sadu kulturni centar i u Nišu kulturni centar. Toliko za uključenje, vidimo se. Hvala ti, Gorane.